Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Aleksandar Maksimović. Počinju vesti marša izdanje za 5. april. Za početak pogledajte najvažnije teme za ovaj utorak. Vlada Srbije prihvatila ponudu kineske kompanije za kupovinu Smederevske železare. RIK objavio imena 18 ličnosti Srbije koji su osnivali offshore kompanije preko panamske agencije Mossack Fonseca. Zahtev Haga u vezi sa izručenjem radikala prosleđen nadležnom organu, izjavio ministar pravde Nikola Selaković. Na Gorno-Karabah naredio prekid vatre, do sada 64 žrtve. I ove godine manji broj đaka prvaka u Valjevu i Kolubarskom okrugu. Ovo su vesti marša. Finansijska ponuda kineske kompanije Hestil, ranije englesko ime HBIS, za kupovinu železare je prihvaćena. Kupac će ponuditi posao svima koji su trenutno zaposleni u Smederevskoj čeličani. Planirane investicije iznose 300 miliona dolara. Premijer Aleksandar Vučić poručio je da su to dobre vesti za železaru. Inače, kineska kompanija Hestil je konglomerat i gigant svjetskih razmera u proizvodnji čelika koji na globalnom nivou zapošljava 120.000 radnika. I tehnička i finansijska ponuda su u skladu sa traženim uslovima na tenderu, te Ministarstvo privrede na predlog komisije donelo odluku kojim je kinesku kompaniju Hestil, ranije englesko ime HBIS, proglasilo jedinim učesnikom za kupca železare. Vlada je na javnom pozivu tražila partnera za železaru Smederevo sa početnom cenom oko 45 miliona i 700 hiljada evra. RTS je nezvanično saznao da je kupac ponudio 46 miliona evra, što je potvrdilo i ministarstvo. Hestil je dao obavezujuću ponudu da kupi svih 98 imovinskih celina za ukupnu cenu od 46 miliona evra. Navedena obavezujuća ponuda je iznad minimalne cene iz javnog poziva, navodi se u saopštenju. Ugovor o prodaji železare biće zaključen po pribavljanju mišljenja službe nadležne za sprečavanje pranja novca, a u skladu sa zakonom o privatizaciji. Povodom prihvatanja ponude kineske kompanije, premijer Aleksandar Vučić poručio je da je to dobra vest za železaru Smederevu. Hestil planira da ponudi zaposlenje svim trenutno zaposlenima oko 5050 njih, kojima će biti omogućeno profesionalno usavršavanje i obuka. Zaposlenima će biti obezbeđen isti nivo naknade i beneficije, kao što je navedeno u postojećem kolektivnom ugovoru. Ministarstvo privrede saopštilo je da ukupne projektovane investicije iznose preko 300 miliona dolara. Cilj je da se modernizuje oprema, poboljša efikasnost, proširi opseg proizvodnog programa i unapredi ekološko okruženje. Lider nezavisnog sindikata metalaca Železare Smederevo, Mileta Gujaničić, kaže da je prihvatanje ponude Hestila za privatizaciju dobar potez. Offshore kompanije preko panamske agencije Mossack Fonseca osnovale oko 100 ličnosti iz Srbije, a imena 18 najpoznatijih objavila je danas mreža za istraživanje kriminala i korupcije. Sajt KRIK-a kao prvo ime navodi biznismena Vladimira Delića, a usluge agencije Mossack Fonseca koristili su i Srđan Šaper, Miodrag Kostić, Vuk Hamović, Zoran Drakolić, Milan Popović, Vojin Lazarević, Filip Cepter, kreatorka Roksanda Ilinčić, futbaler Darko Kovačević. Među onima koji su koristili usluge panamske agencije su i Igor Sabo, Slobodan Andžić, Predrag Lučić, Ljiljana Mišković, piloti Slobodan Stričević, Đorđe Jovanović i Vladimir Banjac, Zoran Florić. Kako je naveo KRIK, to što neko posjeduje offshore kompaniju ne znači da je uključeno u nezakonite radnje, ali te kompanije, međutim, mogu se koristiti za izbjegavanje plaćanja poreza, skrivanje pravnog vlasnika i pranje novca. KRIK je dodao da su neke od osoba iz Srbije bile pod istragama ili su optužene za krivična dela koja se tiču poslovanja u offshore-u, a drugi su koristile firme u zakonskim okvirima. Objavljena dokumenta otkrivaju nove detalje o značajnom slučaju iz 90-ih, iznošenju srpskog novca na Kipar. U istraživanju panamskih papira, koje predvodi ICI i nemački list Süddeutsche Zeitung, učestvovali su istraživački novinari iz više od 100 svetskih medija, među kojima i novinari KRIK-a. Detaljan spisak srpskih državljana koji se pominju u panamskim dokumentima može se pročitati na sajtu KRIK-a. Ministarstvo pravde Srbije prosledilo je zahtev Haškog tribunala za izručenje troje radikala nadležnom organu koji će postupati u skladu sa svojim nadležnostima, izjavio je danas ministar pravde Srbije Nikola Selaković. Ministarstvo pravde u skladu sa svojim nadležnostima postupalo
u skladu sa zakonskim odredbama prosledilo predmet nadležnim organima, oni će postupati u skladu sa zakonom. Oni će postupati u skladu sa zakonom, a nisam znao da ste počeli da radite u sudu pa da znate kakve odluke sud može da donosi. Dakle, svaki državni organ će postupati u skladu sa svojim ustavnim i zakonskim nadležnostima. Optužnica protiv Jojića, Radete i Ostojića podignuta je 30. oktobra 2012. godine, a sud u Hagu objavio je 1. decembra 2015. uz obrazloženje da to čini pošto srpske vlasti nisu uhapsile optužene, iako su nalog tribunalu za hapšenje dobile u januaru prošle godine. Po optužnici, Jojić, Radete i Ostojić zastrašivali su, uznemiravali, nudili mito dvojici svedoka u procesu protiv Šešelja. Na zasedanju 10. februara posvećenom naporima Srbije da nalog za hapšenje sprovede, predsedavajući sudija Alfonso Ori pozvao je Srbiju da bez odlaganja uhapsi i u Hag izruči troje radikala, konstatujući da Beograd ne sarađuje i ne čini ništa da nalog za hapšenje sprovede. Obradović je tada uzvratio da vlada Srbije mora da vodi računa o političko-bezbednostnim aspektima saradnje sa tribunalom, budući da smatra da situacija do kraja 2014. nije ni malo jednostavna, o čemu je sud prema njegovim rečima detaljno izvestio u poverljivim podnescima. Kosovska policija nastavlja intenzivnu istragu u vezi sa bombaškim napadom u Zubinom Potoku koji se dogodio na dan posete predsjednika vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića severu Kosova. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio je danas da želi da veruje da će privremene institucije na Kosovo i Metohiji procesuirati slučaj bacanja bombe u sportskoj hali u Zubinom Potoku. Istraga je u toku, trenutno je u toku operativni rad sa 5 lica, rekao je Tanjugu, regionalni šef operative kosovske policije Željko Bojić. Ovim slučajem se bave pripadnici regionalne istražne jedinice kojima asistiraju pripadnici policijske stanice u Zubinom Potoku. Slučaj je okarakterisan kao izazivanje opšte opasnosti. Vrlo aktivno se radi na rasvetljavanju ovog slučaja. Mogu da kažem i to da se sve primljene informacije do kojih dođe policija analiziraju i koriste za dalji tok istrage. Znači, osumnjičenih još uvek nema? Ne mogu da govorim o detaljima u interesu dalje istrage. Ministar financija Dušan Vujović kaže da će plate i penzije rasti čim se za to stvore uslovi, ali ni dan ranije. Ne možemo da dopustimo da to uništi reforme, rekao je on. Vujović je dodao da deficit centralne države u prva tri mjeseca iznosio 8,9 milijardi dinara umjesto planiranih 62 milijarde. O eventualnom poskupljenju struje odlučivaće nova vlada, kaže ministar financija. Poskupljenje struje je složena odluka koju sudeluje prvo EPS predlaže, pa to onda ide na vladu, pa posle odluke vlade se daje predlog regulatorne komisije koja u roku od mjesec dana to odlučuje. Prema tome, to je složena procedura. O tome kad se vlada bude formirala, to će biti pravo pitanje. U pregledu predizbornih aktivnosti stranaka za danas izdvajamo. U Loznicu moramo da dovedemo još jednog velikog investitora koji će zaposliti više od 1000 radnika i to ćemo da uradimo u narednih godinu dana, poručio je predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. On je na predizbornom skupu SNS-a u tom gradu poručio Lozničanima da ga drže za reč. Predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj poručio je na predizbornom mitingu u Zrenjaninu da rejting Aleksandra Vučića pada jer nije ispunio ni jedno predizborno obećanje. A predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić rekao je da je Srpska napredna stranka već pokazala građanima pokrajine kakva je njihova prava politika. Mi ne govorimo ništa ni o kome drugom. Kada slušate njih, sve one koji dolaze u Loznicu, a šta ste drugo čuli sve mržnje i ružnih reči, uglavnom o meni. Valjda ne znaju šta će i kako će umjesto plana i programa nude mržnju. Ono što mi nudimo nije mržnja i nisu ružne reči o njima. Ono što mi nudimo jeste rad težak i ozbiljan. Jeste Srbija uvažena u Evropi i svetu. Jeste Srbija koja čuva i štiti naše nacionalne interese. Jeste Srbija koja čuva i štiti Republiku Srpsku. Jeste Srbija koja čuva i štiti Kosovo i Metohiju. Jeste Srbija koja ne da na sebe nikom drugom, ali Srbija koja poštuje sve druge.
Naše reforme, ma kako i ma koliko mi se neki smejali na početku, ma kako i ma koliko svi drugi samo kritikovali, a nikada ništa ne nudili, daju svoje rezultate. Jer ne zaboravite, težak rad uvek daje rezultate. Težak, ozbiljan, posvećen i odgovoran rad daje rezultate, a ne prazna priča, makoliko je dobri i šarmantni ljudi izgovarali. Vučić je pozvao Lozničane da u što većem broju izađu na izbore 24. aprila i odluče da li Srbija ide napred u sigurnu budućnost i put mira, stabilnosti i napretka ili nazad u prošlost, pljačkaških privatizacije i izolacije. Mislim da je taj izbor jednostavan, rekao je Vučić. Također je pozvao građane da 24. aprila ne ostaju kod kuće jer tako svoje poverenje daju onima koji bi zemlju da vrate u prošlost. Budite odgovorni i izađite na izbore, poručuje Vučić. Predsjednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović optužio je u Ivanjici premijera Aleksandra Vučića da želi apsolutnu vlast umjesto demokratije, saopštio je LDP. Do moderne evropske demokratske Srbije se ne stiže porukom da će vlast biti sigurna samo ako Vučić bude imao više od 50% glasova. On bi apsolutnu vlast i apsolutizam umjesto demokratije. Mi smo demokrate i liberali. Mi bismo da se dogovorimo oko onoga što u zemlji treba da se radi i mi bismo plan, a on umjesto toga nudi spisak problema i stalnu kampanju, rekao je Jovanović. Predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma predložio je formiranje Morava grada spajanjem Jagodine, Ćuprije i Paraćina. Nakon izbora predložit ću da Jagodina, Ćuprije i Paraćin formiraju Morava grad koji bi imao oko 170.000 stanovnika i za čije formiranje se ne bi koristila sredstva iz lokalnih budžeta, već iz evropskih fondova, naveo je Marković. Lider Jedinstvene Srbije je dodao da bi sva tri grada imala u velikom Morava gradu podjednaka prava, a odluke bi se donosile konsenzusom. Samo jedinstveni i udruženi možemo napred. Mi ne treba da budemo ljubomorni jedni na druge, već da se udružimo u interesu svih naših građana, zaključuje Marković. Vesti sveta, oko 130 osoba je uhapšeno na protestu u Parizu koji su organizovali protivnici reformi sistema rada i zapošljavanja, javljaju svjetski mediji. Studenti i članovi trgovinskih unija su marširali centralnim ulicama Pariza kada je došlo do sukoba sa pripadnicima policije. Očevici navode da je izbio veliki požar u školi Leonardo da Vinci koja se nalazi u parizskom predgrađu Levallois Perret. Istovremeno u Renu su organizovane demonstracije na kojima su okupljeni gađali policiju i blokirali puteve i železničku prugu, zbog čega je oko 2000 putnika zarobljeno u vozovima. Reforme zakona o radu su predstavljene u martu ove godine. Francuska vlast želi da se reformama suprotstavi problemu nezaposlenosti, a jedna od mera je smanjivanje plaćanja prekovremenog rada. Nakon žestokih sukoba, Ministarstvo odbrane Nagorno-Karabaha saopštilo je da su oružane snage počele sa primjenom mirovnog sporazuma. Tokom 4 dana sukoba stradalo je najmanje 64 ljudi, pretežno vojnika. Zvaničnik Ministarstva odbrane istakao je da je to ministarstvo naredilo vojsci da obustavi vatru. S druge strane, Azerbejdžansko ministarstvo odbrane je objavilo da nema nikakve informacije o prekidu vatre, prenosi Reuters. Mediji su prethodno izvestili da su sukobi u ovoj oblasti nastavljeni i da je na severu Irana pala granata koju su ispalile jermenske snage. Iranska agencija Fars prenela je da nije bilo žrtava. U protekla 2 dana ubijeno je 16 pripadnika azerbejdžanskih vojnih snaga, saopštilo je Ministarstvo odbrane te zemlje. Krhki mir koji je trajao 22 godine u Nagorno-Karabahu slomljen je u sukobima oružanih snaga Azerbejdžana i Jermenije. Dvodecenijski zamrznuti konflikt je eskalirao i mogao bi da postane novi poligon za sukobljavanje sila poput Rusije i Turske. Sukobi koji su izbili 2. aprila najveći su od 1994. godine i potpisivanja Biševskog protokola, a kako navodi Stratford, zvanični Baku je pokušao da ublaži posljedice jednostranim proglašavanjem primirja već dan ranije. Sirijski vojni avion Su-22 oboren je kod Alepa. Pilota su navodno borci Al-Nusre odveli u svoju bazu. Sirijska vojska je saopštila da je njihov vojni avion srušen danas raketom zemlja-vazduh i da se pilot katapultirao. Sirijska observatorija za ljudska prava i pobunjenici tvrde da su pripadnici El-Nusre fronta, grupe povezane sa Al-Kaidom, zarobili pilota, prenose svetske agencije.
Kako prenose agencije, postoji video snimak na kojem se vidi kako avion pada, a desetak ljudi se okuplja oko muškarca koji leži u prašini. Neki od njih viču, on je Sirijac, a drugi, uzmite mu oružje, prenosi AFP. Sirijska observatorija za ljudska prava je potvrdila da su islamistički pobunjenici oborili vojni avion u oblasti južno od sirijskog grada Alepa, gde su u toku sukobi pobunjenika i sirijske vojske i njenih saveznika. Jedan očevidac je izjavio da se oblak dima video pre nego što je avion pao u oblast Talat, u kojoj su pobunjenici povezani sa Al-Kaidom bili izloženi bombardovanju sirijskih i ruskih aviona. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin naredio je formiranje nacionalne garde, pišu mediji u Rusiji. Zadatak nacionalne garde bit će borba protiv terorizma i organizovanog kriminala, navedeno je u izveštajima. Odlučeno je, oformit ćemo novo federalno telo sa izvršnim organima, rekao je Putin, na sastanku sa bezbednostnim zvaničnicima u Kremlju. Osnovu nacionalne garde činit će pripadnici postojećih jedinica u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova Rusije, preneo je Reuters. A evo što sledi u nastavku ovih vesti. U gradskoj upravi potpisano pismo namerama za proizvodnju, distribuciju i prodaju mesa i mesnih prerađevina iz Srbije u Kinu. Odbojkaška i stonoteniserska ekipa iz Valjeva učestvovaće na školskim olimpijskim igrama u Vranju. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Prema podacima Školske uprave Valjevo, ove godine prvi razred upisuje 717 mališana, odnosno 91 učenik manje. Na području Kolubarskog okruga ove godine je 145 manje učenika nego 2015. godine. U prvi razred upisuju se deca koja do 1. septembra imaju najmanje 6,5 godina, najviše 7,5, odnosno deca rođena od 31. marta 2009. godine do kraja marta 2010. godine. Ove godine grad Valjevo u septembru će imati 717 prvaka u odnosu na prošlu godinu kada je bilo 808 prvaka. Dakle, u gradu Valjevu će biti 91 učenik prvog razreda manje. Praktično to su tri odeljenja manje. Opština Mionica ove godine će biti 122, prošle godine je bilo 130, dakle 8 manje.
opština Lajkovac, 134 prvaka ove godine, 152 bilo prošle godine, dakle 16 manje. Opština Ljig, 92 ove godine, prošle godine 107, dakle takođe 15 manje. Opština Ub, 241 ove godine, prošle godine 246, oni imaju 5 manje. I opština Osečina, 74 prvaka ove godine, a 82 prvaka su bila prošle godine, dakle 8 prvaka manje. Kada se pogleda ceo Kolubarski okrug, ove godine će u prvi razred krenuti 145 učenika prvog razreda manje u odnosu na prošlu godinu. To je gotovo 5 odeljenja učenika manje. Za buduće srednjoškolce biće dovoljno mesta u svakoj srednjoj školi. Valjevo ima 814 učenika 8. razreda i 1058 slobodnih mesta. Upis đaka prvaka zvanično traje do 31. maja, ali će zbog dosadašnjih iskustava ovaj termin biti produžen. U gradskoj upravi potpisano je pismo o namerama za realizaciju projekta proizvodnje, distribucije i prodaje mesa i mesnih prerađevina iz Srbije u Narodnu Republiku Kinu. Predstavnici kineske kompanije, javnog preduzeća Agrorazvoj Valjevske doline, zemljoradničke zadruge Valjevo, kompanije Stokopromet DO, kompanije Agronit DO iz Beograda i kompanije SCEC DO iz Valjeva potpisali su pismo o namerama za realizaciju projekta proizvodnje, distribucije i prodaje mesa i mesnih prerađevina iz Srbije u Kinu. Projekat bi trebao da podigne nivo proizvodnje i osavremeni proces tova junadi, prerade junećeg mesa i dugoročno obezbedi prodaju i izvoz u Kinu. Prošle godine smo uvezili 700 kontejnera iz Australije i Brazila. Around 56 million US dollars. U vrednosti od 56 miliona dolara. I ove godine isto želimo da uvezemo kontejnere, ali isto tako i za naše klanice u Australiji. Ali je zemlja u potpunosti popunjena, zemljište je popunjeno. I naš plan je da ovde gajimo, I'm sorry, how many? 12.000 do 18.000 grla stoke. To je otprilike od 100 do 150 kontejnera. So we can guarantee to get all the product and export to China. So no risk. Da garantujemo da ćemo dobiti proizvode i da ih izvedemo u Kinu. Ostale kompanije SCEC, DO Valjevo, javno preduzeće Agrorazvoj Valjevske doline, zemljoradnička zadruga Valjevo, kompanija Agronit iz Beograda, Stokopromet iz Valjeva, obavezale su se da će se u roku od 15 dana udružiti u klaster. Mera je bila u prvom redu da napravi ovde u Srbiji posao sa nekom državnom firmom. Državne firme više iz te oblasti ne postoje i mi smo na ovaj način ponudili nešto što je najbliže državnoj firmi, to je javno preduzeće, da bude nosioc klastera. Nosioc klastera kao javno preduzeće je neka sigurnost, tako da kažem, kineskom partneru, da će grad potpuno drugačije gledati na tu njegovu investiciju, na uopšte ceo posao i da će imati grad na svojoj strani kao partnera. Kineska kompanija će uložiti novac za 12 do 18 hiljada grla uz logističku podršku projektu. Klaster će biti nosilac posla i on će raspodeljivati sredstva u određenim fazama investicionog ciklusa i normalno trošiti taj iznos kredita koji dogovorimo s bankom. Tako da su banke ili poslovne banke ili banka preko koje ćemo ići, to još nije završeno, imati kompletno obezbeđenje svojih sredstava. Što se tiče kabaste hrane, površine Valjevskog kraja se nisu menjale, znači ako smo nekad mogli da odgajimo 30 do 50 hiljada grla, možemo sad odgajiti i 20 hiljada. Što se tiče priplodnog materijala, niko ne pominje da iz Srbije izađe od 10 do 15 hiljada grla početnog tovnog materijala za klanje, uglavnom za Bosnu i Crnu Goru. Zašto bi to davali u toj težini ako možemo utoviti ovde i dobiti triput veću količinu ovaj mesa. Što to Srbija radi? Pa radi prosto zato što nema plasman, nema financije. Ako u ovom momentu možemo da dobijemo plasman, što je jako važno, financije će se naći. Budući partneri su se dogovorili da će u narednom periodu intenzivno komunicirati oko definisanja biznis plana i investicionog plana, kao i oko sadržine budućeg ugovora koji će potpisati kineska kompanija sa jedne strane i klaster sa druge strane. O
Odbojkaška i stonoteniserska ekipa iz Valjeva učestvovaće na školskim olimpijskim igrama u Vranju, a danas je priređen i svečani doček školske olimpijske baklje. Školske olimpijske igre ove godine održat će se u Vranju i očekuje se učešće preko 7000 učenika osnovnih i srednjih škola u 13 sportova. Školsku olimpijsku baklju u Valjevu je doneo kapiten odbojkaške selekcije osnovne škole Sestre Ilić Miloš Marković. Baklja je na svoj put krenula iz Sremske Mitrovice i do konačne destinacije obići će 26 gradova. Olimpijski planin će proći 26 gradova, to su centri okruga gde će se organizovati ovako lepe manifestacije, doček olimpijskog plamena i ispraćaj na putu za Vranje. Plamen je krenuo ovogodišnji, krenuo je 1. aprila iz Sremske Mitrovice, i sad smo trenutno u Valjevu, a svoj put nastavlja za Vranje. Koliko se promenilo to sa godinama od kad je prvi put? Da li je masovnije učešće dece? Svake godine se na školskim takmičenjima povećava broj dece, a za olimpijske igre to se duplira. Valjevo će na školskoj olimpijadi predstavljati stonoteniseri prve osnovne škole i odbojkaši osnovne škole Sestre Ilić. Ide nas 12. 12. i 13. maja na olimpijske igre i čast nam je što ćemo predstavljati našu školu i predstavljati uopšte ovaj grad. Pokušat ćemo nositi što bolje rezultate da pobedimo. Puno uspeha na takmičenju ekipama je poželao Vladimir Đokić, trener košarkaškog kluba Metalac i prošlogodišnji osvajač zlatne medalje na evropskom prvenstvu sa mladom reprezentacijom. Učestvovao sam na svim školskim takmičenjima, nisam imao školsku olimpijadu, nažalost, vi je imate. Želim vam da kroz ovaj školski sport, kroz ova takmičenja, postanete ozbiljni igrači, veliki igrači, pre svega dobri đaci i da osvojite što više medalje u školskom sportu, pa onda da budete članovi nekih profesionalnih ekipa i da postanete veliki igrači. Želim vam puno sreće i puno uspeha. Na put ka Vranju baklja je krenula nakon prigodnog programa koji je priređen, a poneo ju je član odbojkaške ekipe Uroš Đokić. Od ostalih sportskih vesti izdvajamo. Rukometaši Srbije pripremaju se za prijateljske mečeve sa Rusijom. Ana Ivanović odlučila je da se povuče iz reprezentacije Srbije, a Beograd je kandidat za domaćina evropskih univerzitetskih igara. Selektor rukometne reprezentacije Srbije Dejan Perić rekao je danas da su prijateljske utakmice sa Rusijom dobra provera u oči baraža sa Mađarskom za svetsko prvenstvo. Pripremamo se za dve utakmice sa Rusijom koje ćemo iskoristiti na najbolji mogući način sa igračima koji su šansu zaslužili nastupima na evropskom prvenstvu. Imamo i 4 debitanta, rekao je Perić na konferenciji za medije. Srbija se protiv Rusije prvo sastaje u petak od 20 sati u Beogradu, a potom dan kasnije u Novom Sadu od 19 sati. Najbolja srpska teniserka Ana Ivanović odlučila je da se povuče iz reprezentacije zbog medijskih napada na nju, prenose Večernje novosti. Ivanovićeva je nezadovoljna zbog napada medija kada je u nacionalnom timu ili van njega, ali i pored toga učestvovaće na olimpijskim igrama u Riju. Trenutno 19. teniserka sveta ispunila je kvotu nastupa za Rio jer je odigrala dovoljno mečeva za Srbiju u periodu između dva olimpijska turnira. Ona je za reprezentaciju Srbije odigrala 29 mečeva i ostvarila 20 pobjeda. Bila je deo ekipe koja je igrala finale Fed Kupa 2012. godine. Generalna skupština Evropske univerzitetske sportske asocijacije, na kojoj će biti doneta odluka o domaćinu igara 2020. godine, održat će se od 7. do 10. aprila u Poljskom Vroclavu. U uži izbor ušli su Beograd i Finski i Tampere, a nakon prezentacije dva grada odluku o domaćinu tajnim glasanjem doneće 13 članova izvršnog komiteta. Ime domaćina bit će saopšteno na svečanosti u subotu 9. aprila. To je uvek nakon sporta vremenska prognoza za sutra i naredne dane. Pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Vetar slab umeren, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 27 stepeni. U četvrtak sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura i do 28.
U petak postepeno povećanje oblačnosti, a duvaće i jak jugoistočni veter. Za vikend osjetno svežije i za više od 10 stepeni. U subotu oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok se u nedelju očekuje razvedravanje. Pregled najvažnijih vesti dana i na kraju naše informativne emisije. Vlada Srbije prihvatila ponudu kineske kompanije za kupovinu Smederevske železare. KRIK objavio imena 18 ličnosti Srbije koji su osnivali offshore kompanije preko panamske agencije Mossack Fonseca. Zahtev Haga u vezi sa izručenjem troje radikala prosleđen nadležnom organu, izjavio ministar pravde Nikola Selaković. Nagorno Karabah naredio prekid vatre, do sada 64 žrtve. U gradskoj upravi potpisano pismo o namerama za proizvodnju, distribuciju i prodaju mesa i mesnih prerađevina iz Srbije u Kinu. I ove godine manji broj đaka prvaka u Valjevu. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, povremeno uz umerenu oblačnost, do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve od vesti dana u prvoj informativnoj emisiji televizije Marša za 5. april. Nakon ove pogledajte i govornicu sa gostima Ljubomirom Bradićem iz grupe Građana Pobeda i Acom Vujićem iz Pokreta za Valjevo. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.